Dragi naši pratioci, večeras vam donosimo jednu od najmučnijih i najosjetljivijih priča koja se posljednjih mjeseci nadvija nad Srbijom. Priču o istrazi koja, prema svemu što saznajemo, zapinje na svakom koraku. I to baš onda kada bi trebalo da bude najtemeljitija. Govorimo o smrti Dalibora Dragijevića i o tome dokle je zapravo stigla borba za istinu, ali i o činjenici da se ime male Danke Ilić sve ređe čuje u javnosti, što mnoge s pravom duboko zabrinjava. Kako saznajemo, Više javno tužilaštvo u Nišu već 10 dana čeka odgovor od načelnika sektora unutrašnje kontrole MUP-a. Iako je zahtjev upućen direktno policijskim službenicima iz Beograda, oni, prema rečima tužilaštva, nisu postupili po nalogu. Još 12. novembra tužilac je zvanično obavestio vršioca dužnosti načelnika da se hitno izjasne o svemu, ali do danas odgovor nije stigao. Ono što tužilaštvo otvoreno poručuje jeste samo jedno. Sektor unutrašnje kontrole opstruira istragu. I to istragu u kojoj se, po prirodi slučaja, kao osumnjičeni mogu pojaviti isključivo pripadnici MUP-a. Podsjećamo da Dalibora Dragijevića je 7. aprila prošle godine iz njegove kuće u selu Urovica odvela policija i tokom noći je preminuo u pritvorskoj jedinici u Boru. Još uvijek nije objašnjeno kako i zašto, uprkos nalazu obducenta koji ukazuje da je smrt nastupila pod krajnje sumnjivim i nasilnim okolnostima. Predmet se i dalje nalazi samo u fazi predistražnog postupka. Stručnjaci tvrde da tužilaštvo mora da bude odlučnije, jer ima moć da pokrene formalnu istragu protiv NN izvršioca i tako jasno usmjeri postupak. Umjesto toga sve stoji, a vreme neumoljivo prolazi. Dalibor Dragijević uhapšen je tokom istrage nestanka male Danke Ilić 26. marta 2024. na njihovom porodičnom imanju u Banjskom polju. 10 dana kasnije uhapšena su dvojica radnika Borskog vodovoda zbog sumnje da imaju veze sa nestankom deteta. Jedan od njih je bio Daliborov brat. Dalibor i njihov otac Radoslav uhapšeni su u pokušaju policije da dođe do odgovora gdje se nalazi dete, ali ti odgovori nikada nisu pronađeni. Najporazniji deo, u ovom slučaju, 2 optužnice već su vraćene na dopunu, a sada se čeka 3. Sve ovo dodatno pojačava sumnje građana da se ceo proces razvlači, guši i gura pod tepih. A javnost danas s pravom pita zašto se o Danki više ne govori, zašto se istraga ne pomera, zašto odgovori izostaju i od onih koji bi prvi morali da ih daju. Dragi naši gledaoci, ostavite svoj komentar ispod. Da li i vi imate utisak da se ovo namerno odugovlači? Da li će pravda ikada izaći na videlo? Vaše mišljenje je važno, jer samo kada svi pričamo o ovome, istina ne može da nestane.